Pripreme pred prolećnu sezonu na rasadniku Bresta uveliko su u toku. Izvršeno je vađenje sadnica sa stalnog mesta, već sledeće nedelje, ako uslovi dozvole, formirat će se vetrozaštitni pojasevi na putnim deonicama Staropazovačke opštine. To je sad period mirovanja od novembra do marta koji mi koristimo za zimsku sadnju. Ići će biljke idu sa stalnog mesta u trap i onda se nose na teren. Biće posađene na putnom pojasu i na ostalim javnim površinama u opštini Stara Pazova. Reč je o 2.500 sadnica jablana visine do 1.5 metra, a lokacije za sadnju su već poznate, nastavak na već postojećim pojasevima te stvaranje novih. Biće posađene neke od javnih površina na glavnim ulicama u naseljima, parkovske recimo površine i sve ostale površine koje obuhvataju recimo ta neka javna korišćenja, odnosno javne namene, to su vrtići, škole. Druga akcija sadnja sezonskog cveća, kako najavljuju i zelenila, počeće nakon zimskih mrazeva kraja marta. Obzirom na to da je u opštini svega 3% površine pošumljeno, akcenat preduzeća i organizacija u posljednjih 5 godina je na sadnji drveća na putnim pojasevima. Rasadnik Brest u Staroj Pazovi raspolaže sa 13.800 sadnica, a o njima brinu radnici Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća, zemljište na koje se nalazi je u vlasništvu pokreta Gora Nove opštine.